U okviru kampanje Ravnopravno različiti u Trebinju je danas organizovan okrugli sto Sva lica pristupačnosti 2, koji ima za cilj povećanje socijalne uključenosti i nediskriminacije osoba sa invaliditetom. Organizatori okruglog stola su organizacija amputiraca UDAS i Udruženje amputiraca Trebinje. Projekat se održava u 5 gradova Bosne i Hercegovine, to su Banja Luka, Tuzla, Sarajevo, Trebinje, Bijeljina. Projekat je zamišljen da vidimo gdje smo, šta smo do sada uradili i šta trebamo da uradimo što se tiče pristupačnosti u našim gradovima za osobe sa invaliditetom. Tu se prvenstveno odnosi kako na obrazovanje, tako i na arhitektonske barijere u gradu, konkretno ovdje u ovom slučaju Trebinju. Na događaju su prisustvovali predstavnici organizacija osoba sa invaliditetom, relevantnih institucija i akademske zajednice. Projekat traje 3 godine, ima za cilj da podigne nivo kapaciteta i participacije organizacija civilnog društva u evropskim integracijama Bosne i Hercegovine sa naglaskom na oblasti koje se tiču prava osoba sa invaliditetom. Projekat se završava ove godine krajem oktobra, dakle u finišu projekta sprovodimo kampanju Ravnopravno različiti, koja ima za cilj da sa nadležnim vlastima u lokalnoj zajednici i institucijama na višim nivoima zagovara za unapređenje specifičnih prava osoba s invaliditetima, ali također da i podigne svjesnost javnosti i građana o izazovima sa kojima se osobe s invaliditetom suočavaju u procesu inkluzije. Kampanja se provodi u 5 lokalnih zajednica, 5 gradova u Bosni i Hercegovini, dakle pored Trebinja to su Sarajevo, Banja Luka, Tuzla i Bijeljina. Danas u Trebinju imamo, da tako kažem, cjelodnevni program, u prijepodnevnim satima upravo očekujemo početak okruglog stola Sva lica pristupačnosti. Večeras od 18 časova na Trgu Slobode u Trebinju održat će se mini empatijsko-edukativni performans Ravnopravno različiti, koji ima za cilj da upozna građane sa izazovima sa kojima se susreću osobe sa invaliditetom u svakodnevnom životu.